Administrativni prelazi na severu Kosova i Metohije, Brnjak i Jarinje i dalje su pod blokadom zbog protesta Srba, nezadovoljno odlukom prištinskih vlasti o ukidanju tablica. Putevi Leposavić, Raška i Ribarić i Zubin potok blokirani su za saobraćaj 10. dan, a situacija na prelazima je mirna. Gradonačelnici srpskih opština na severu Kosova i Metohije dobili su predlog komandanta KFOR-a da se jedinice specijalne kosovske policije zamene vojnicima KFOR-a, a da odluka o privremenim registracijama ostane. Predsjednica tzv. Kosova Vjosa Osmani Sadrio je danas tokom susreta sa predsjednikom Evropske komisije Ursulom von der Leyen izjavila da je budućnost Kosova u Evropskoj uniji. Kako je saopšteno iz kabineta predsjednice samoproklamovanog Kosova, ona je na sastanku rekla da Evropska unija treba da ima jasnu strategiju za integraciju Zapadnog Balkana i Biši je zabrinutog zbog prisustva Rusa. Kosovski ekspert za bezbednost Nureddin Biši kazao je da je dobro što KFOR patrolira kod prelaza na Jarinju i Brnjaku. On je izrazio zabrinutost zbog prisustva Rusije na severu Kosova i Metohije. Izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar izjavio je da je glavni prioritet snižavanje tenzija na severu Kosova.